Vrata ka saradnji između Obrenovca i šest opština Drinskog i Romanijskog područja u Republici Srpskoj otvorena su. Naime, 14. jula u Višegradu potpisana je povelja o obratimljenju između našeg grada i opština Višegrad, Rudo, Čajniče, Novogoražde, Sokolac i Rogatica. U ime opštine Obrenovac povelju je potpisao predsednik Miroslav Čučković. Obrenovac je danas dom za preko 10.000 Srba iz Republike Srpske, iz ovog istočnog dela. I ti ljudi danas praktično u svom srcu nose i Srpsko Goražde, i Višegrad, i Čajniče, i Rogaticu, i Sokolac. Prema rečima predsednika opštine Obrenovac, potpisivanjem bratimljenja stvaraće se jače veze između Srba. Njih je danas sve manje i manje. Da se u ekonomskom, kulturnom i sportskom smislu napravi saradnja između opštine Obrenovac i ovih opština, i mi ćemo se truditi da u narednom periodu se praktično poboljša aktivnost u saradnji između gradske opštine Obrenovac i svih ovih šest opština u istočnoj Republici Srpskoj, kao i da svaki stanovnik Obrenovca gleda kako Republika Srpska napreduje isto kao i naš grad. Potpisivanje povelje o bratimljenju iniciralo je između ostalih i Udruženje građana Budućnost Obrenovca. Prvi korak učinjen je u februaru, kada su predstavnici pomenutih gradova boravili u Obrenovcu. Ukazala je se prosto potreba jedno razumijevanje od strane opštinskih struktura grada Obrenovca i svih načelnika sa ove teritorije koje smo malo pre nabrojali za jednom određenom vrstom saradnje na kulturološkom, na jednom sportskom planu i na jednom privrednom planu. I evo, na današnji dan ovde 14. ovoga mjeseca došli smo do jedne finalne faze potpisivanja samog tog bratimljenja, što se iskreno nadam da će u samom kontekstu te priče u narednim decenijama, pa mogu slobodno reći vjekovima, biti obostrano jako dobro iskorišteno. Kao što je istaknuto, potpisnice povelje će nastojati da promovišu i razmenjuju iskustva u cilju unapređenja i razvoja privrede, poljoprivrede, trgovine, turizma, kao i mnogih drugih oblasti. Želim ovom prilikom da istaknem sam čin bratimljenja vezano za ugovor o specijalnim vezama između Srbije i Republike Srpske. Upravo ove opštine Drinskog područja čine kičmu i oni su aksiom i osnovna baza sa saradnju između Srbije i Crne Gore, tako da ako se ovim opštinama pograničnim da pravi značaj, onda će biti saradnja u punom smislu i punom kapacitetu. Opštine će nastaviti da sarađuju i rade zajedno kroz određeni broj projekata. U skladu sa mogućnostima, opština Sokolac može da uspostavi saradnju sa našim gradom u sledećim oblastima. Mi možemo razgovarati kad je u pitanju drvoprerađivačka industrija, poljoprivredna proizvodnja i razvoj turizma na našim prostorima. Imamo te potencijale i govori na bazi onoga što imamo. Sigurno je za Sokolac interesantna plastenička proizvodnja i unapređenje poljoprivredne proizvodnje, jer ćemo u Sokolcu uspostavljeni centar za unapređenje poljoprivredne proizvodnje u brdsko-planinskim područjima, iza koga stoji FAO, Svjetska organizacija za proizvodnju zdrave hrane, i mi vidimo našu budućnost u proizvodnji zdrave hrane, u ratarstvu, stočarstvu i tako. U Obrenovcu živi više od 10.000 ljudi sa prostora Republike Srpske. Jedan od njih je i Slavko Ćebić, koji je rođen u opštini Rogatica, a gimnaziju je završio u Višegradu. Đacima u rodnom kraju pomagao je u više navrata. U nekoliko navrata donosio knjige, tako da sam negde oko 12.000 knjiga doneo što se sakupila televizija Beograd. Zatim sam im donio školska učila, zatim sportske rekvizite, tako da su Rogaticu sam zaista darivao jednim lepim poklonom i knjigama za učenike, za 800 učenika. Knjiga je bilo u tri navrata, nešto po 4.000, toliko. Prilikom boravka u Republici Srpskoj naša ekipa obišla je Andrić grad, a prisustvovala je i turističko-sportskoj manifestaciji Skokovi sa Višegradske ćuprije. Reč je o jednoj u nizu manifestacija koje promovišu Drinu, Višegrad i njegovo kulturno blago.